Upriličena konferencija za medije bosanske stranke u povodu zvaničnog početka izborne kampanje. Tom prilikom su predstavnici stranke pozvali birače da izađu na izbore i glasaju. Predsjednik BOS-a Mirne Sajanović je povodom zvaničnog početka izborne kampanje na današnjoj preskonferenciji pozvao građane da izađu na izbore i glasaju protiv nemoralnih stranaka koje su bezobzirnom borbom za funkcionerske fotelje dovele državu u stanje teške političke i ekonomske krize. U prethodnom periodu dio medija je kršio ravnopravnost političkih subjekata, forsirajući samo kandidate za predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Za egzistenciju građana važniji su svi nivoji zakonodavne vlasti, od državnog i entitetskih parlamenata do kantonalnih skupština, posebno što se pokazalo da niko od članova predsjedništva BiH na bilo kakav način nije bio koristan za građane. Predsjednik BOS-a Mirne Sajanović je pozdravio akciju tužilaštva Bosne i Hercegovine i SIPE koja je rezultirala hapšenjem dijela političkih tajkuna, ističući da bi bilo bolje da je do hapšenja došlo i ranije, te da je potrebno nastaviti akciju jer je još uvijek veliki broj nemoralnih političara koji su otuđili milione konvertibilnih maraka, rečeno je na preskonferenciji. Bosanska stranka podržava akciju tužilaštva BiH i SIPE koja je rezultirala hapšenjem, kako navode iz ove stranke, dijela političkih tajkuna. U BOS-u smatraju da je hapšenja trebalo provesti ranije. Ova stranka danas se oglasila i povodom zvaničnog početka predizborne kampanje. Predsjednik BOS-a pozvao je građane da izađu na izbore i glasaju protiv, kako je naveo, nemoralnih vladajućih stranaka. Glasanje protiv vlasti je jedini način tjeranja političara da budu bolji. Onaj ko ne glasa, ko ostaje kod kuće, ko se pravi modern, prekriži listić ili slično, on je u stvari glasao za vlast, jer nije svojim glasom se suprotstavio glasačkoj mašini vladajućih stranaka koji imaju veliki broj interesno vezanih birača. Dio medija do sada je, navode u BOS-u, kršio ravnopravnost političkih subjekata, forsirajući samo kandidate za predsjedništvo. To je pogrešno, pogotovo što predsjedništvo Bosne i Hercegovine nema nikakvu značajnu funkciju. Oni su samo politički manekeni, ne mogu dati nikakvu odluku, parlamentarna skupština odlučuje o svemu. Za građane, za egzistenciju bitniji su ostali nivoji i državni parlament, entitetski, pogotovo kantonalne skupštine, i zato treba postojati ta ravnopravnost. BOS pozdravlja akciju tužilaštva i SIPE koja je rezultirala hapšenjem, kako navode, dijela političkih tajkuna. Smatraju da je hapšenja trebalo provesti i ranije i da ih treba nastaviti.